الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, prevod ovih ajeta glasi ovako: ovi koji vjerujete, ovo su sureti 184 dalje od Al-Bakara sure. Ovi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas, da biste postali bogobojazni. Ovo je 184. ajet iz sure Al-Bakara. Huzur kaže ovdje, Allahovom milošću, od juče Ramazan je počeo i hvala Allahu da nam je omogućio da prođemo kroz još jedan mjesec Ramazan svojom milošću i samilošću. Ovaj ajet koji je proučen na početku, u njemu Allah dželešanhu je za vjernika objasnio važnost i značaj posta i učinjeni obaveznim. Post je za vjernika učinjen obaveznim. Također Allah dželešanhu rekao ljudima prije vas, one zajednice poslanika koji su prošle, post je također bio i za njih propisan. Zato što je post dobar za uvećanje vjere i neophodan je za uveća se duhovnost, zato učinjen obaveznim. Mi sada vidimo da svuda u svakom dijelu svijeta post nije u istom stanju kako je bio u vrijeme poslanika ili protokom vremena, stanje ili situacija posta se promijenila. Međutim, u svakom slučaju na jedan način ili drugi, u kakvom god obliku ili formi, institucija posta postoji, održala se. Spomenut je post Hazreti Musa a.s. i post Hazreti Dauda. Kod Hindu oni imaju koncept posta također, iako se oni samo uzdržavaju od onih stvari koje su kuhane na vatri i samo tako poste. Zatim postoji koncept posta u kršćanstvu. Neki slojevi, neke sekte poste tako da samo ne jedu meso. Oni mogu da uzimaju povrća koliko god želi. Nedavno Huzur kaže, ja sam imao priliku da vidim jednog gospodina koji je postio. To je bio jedan kršćanin, prijatelj naš. Nema potrebe da spomenjemo njegovo ime ili da spomenjemo čak ime zemlje. Međutim, ovaj prijatelj u svakom slučaju sjedio je blizu mene na jelu i ja sam vidio da je hrana, tanjir stanje, nije mu donesen i nije mu servirana hrana. Ja sam ga pitao, jel ti nećeš jesti? On je rekao, ja postim. Tako da zbog poštovanja prema njegovom postu ja sam šutio, Huzur kaže. Međutim, također sam bio iznenađen da je on svjetovna osoba, svjetska osoba, ugledan čovjek, a ipak se drži vjere. Posle nekog vremena ja sam vidio
povrće ispred njega i riža. Tako da sam rekao, možda možeš jesti rižu i povrće? Rekao, da mogu. I počeo jesti. Poslije toga, kad je pred nama došlo jelo sa piletinom, mi smo uzeli i počeli jesti. Kad sam pogledao prema njegovom tanjiru, na njegov tanjir, vidio sam da je tamo bilo meso. Pitao sam ga u postu, je li ti dozvoljeno da uzmeš piletine, jer mi bili smo neformalni, zato sam ga ja to pitao, on se nasmeo i rekao, ljudi na dužnosti koji služe hranu, stalno su mi donosili piletinu i donosili su ovo jelo sa piletinom, tako da moja vjera također kaže, ako vam domaćin nešto služi, to možete uzeti. I zbog toga ja jedem meso. Ovo je stanje onih ljudi koji slijede stare religije. Svako je jeo, bilo je meso vrlo ukusno. Tako kad je on vidio ljude svuda oko njega da jedu i da uživaju, to su bili razni ljudi. Jedan je bio tako da je on iz nekog razloga, on je našao razlog da i on uzme meso i da jede. Ovi morali, oni su nadišli religiju, jer u knjizi koja im govori o religijskim naredbama nije vrlo jasno to. Međutim, sigurnost teksta časnog Kur'ana je Božje obećanje da će osigurati tekst Kur'ana i do danas Kur'an postoji u svojoj originalnoj početnoj čistoj formi i vjernicima je naređeno ne samo spominjanje posta, nije samo spomenut post poslanika i svetih ljudi, nego vjernicima također. Kur'an kaže, ako ste istinski vjernici, onda je obaveza to na vama jedan mjesec da postite i treba da se uzdržite od svake vrste hrane od jutra do večeri. I šta musliman vjernik dobiva od toga, kakva je korist? Ta korist je bogobojaznost. Vi treba da uvećate u svoju bogobojaznost. I kroz post, s ciljem da stignete Božje zadovoljstvo, treba da učinite sve što možete. I treba da dobijete Allahovo zadovoljstvo postići. Huzur kaže, nema sumnje, u Bibliji učenici su radi Boga, naređeno ime da poste i ne samo za pokazivanje. I isto tako je spomenuto da kroz post osoba uvećava duhovnost, zatim to je lijek za neke bolesti, ali isto tako tamo je koncept iskupljenja. Stvarni duh toga je duh, to je duh bogobojaznosti je potpuno nestao i onda postizanje bogobojaznosti ne postoji i nema ga. Zato je dobrobit i korist posta potpuno zaboravljen. A kad korist i dobrobit korist posta kad nema, onda je samo spominjanje post ostalo. Tako samo neka hrana kuhana ili svježa oni mogu da jedu, onda oni pružaju ruke prema drugoj vrsti hrane. Ovo je ljepota Islama, ovo je ljepota časnog Kur'ana, da ne samo da nam on daje učenje, on nam je dao određene naredbe i rekao je ciljeve toga. I on daje radosne vijesti o nagradi za to. I s ciljem da održi ovo učenje Islama u životu, praktični primjer da utemelji određene primjere, Allah dželešanuhu je postavio sistem muđadidi reformatora i prijatelja Allahovi neprestano i ovo doba. On je učinio da dođe obećani Mesija Imam Mahdi i on je učinio vrlo jasnim muslimanima i nemuslimanima jednako. Stvarni duh ove naredbe u njegovoj čistoj originalnoj čistoći
i on je učinio da to bude njima dostupno u ovoj formi. I ovi ljudi s ciljem da slijedi put bogobojaznosti u svjetlu učenja časnog Kur'ana, Allah je istakao ovu tačku, ovu stvar. I ka razumijevanju duha posta skrenuta je pažnja. Obećani Mesija alejhi selam kaže na jednom mjestu da treća stvar koja je temeljni princip Islama je post. Ljudi nisu u potpunosti svjesni značaja posta. Ovi ljudi ne znaju stvarni duh posta. Post ne znači da samo osoba treba da gladuje, nego je tu stvarnost i dojam u tome koju osoba zna kroz iskustvo. Ljudska je priroda da što manje jede, čovjek što manje jede, više uvećava svoju duhovnost i moć i duhovnost se uvećava, snaga duhovnost. I Allah, znači, kako vi smanjujete svoju fizičku unošenje hrane, on uvećava vašu duhovnu snagu. Nije namjera samo međutim da se gladuje, nego uvijek treba da budete zauzeti u spominjanju Allaha dželešanuhu, tako da u potpunosti budete daleko od svjetskih privlačnosti. Ovo je svrha posta, da osoba i vodi računa ne treba da ide samo jednu vrstu hljeba koja je dovoljna za hranu, nego treba da vodi brigu o drugoj hrani koja hrani dušu. I oni ljudi koji postaje radi Allaha, ne samo na način ceremonije, oni koji postaje radi Allaha, a ne samo kao ceremonijalnu dužnost, oni treba da većaju Allaha i uzdižu ga i da uzdižu njegovo ime, tako da budu u stanju da dobiju drugu vrstu hrane, duhovne hrane. U ovoj tvrdnji spomenuto je, koju je spomenuo obećani Mesija alejhi selam, kada osoba jede manje, on tako čisti sebe, to olakšava. Možda neko pomisli odatle da jednostavno da ne jede i ne pije, da je to način da dobije duhovno, da stekne duhovno. On je dalje objasnio, jednostavno uzdržavanje od hrane i pića nije put bogobojaznosti, niti je svrha posta upotpunjena, ispunjena time. Ovo je zapravo protiv kuranskog učenja. Zato što stvarni cilj je da se stekne odlika bogobojaznosti. I Allah dželešanuhu kaže, obećani Mesija isto rekao, ako neko posti radi Allaha, onda kroz ovaj period posta osoba treba da potroši to vrijeme u spominjanju Allaha. Na drugom mjestu on je spomenuo samo gladujući. I svako ima može gladovati. Međutim, ovo nije cilj života muslimana. Svrha istinskog vjernika je tabatul, znači da se potpuno čuva daleko od svjetskih privlačnosti. To se postiže ibadetom i spominjanjem Allaha. I dove i ibadet su najbolja sredstva toga koji utječu na ljudsku dušu, koji na koncu u osobu dovodi bliže Bogu. Znači, stvarni post je onaj u kojem smanjenje uzimanja hrane, osoba se uzdržava i od nedopuštenih stvari, uzdržava se od tih stvari za određeno vrijeme. To je bogobojaznost. I uzdržavanjem od ovih stvari, ako je osoba zauzeta samo trošenjem vremena u svjetskim stvarima, umjesto da posveti pažnju ibadetu i spominjanju Allaha, i treba posvetiti punu pažnju tome. Ako ibadeti i namazi, nekada ljudi spajaju namaze, neko nekad propusti namaze. U ovo vrijeme morate posvetiti posebnu pažnju namazima. Spominjanje Allaha i obožavanje Allaha treba te dati tome je prednost nad svim drugim stvarima. Obećani Mesija dalje rekao, također posvetite pažnju veličanju Allaha dželešanuhu i alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu koju izgovaramo. Ne treba samo jednostavno izgovoreno usnama. Zapravo, on je skrenuo našu pažnju u ovoj stvari. Kad kažete alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu, zapamtite ovu stvar da hvala
je nešto osobito Allahu dželešanhu uzvišenu. I zato treba da zapamtite, dakle, da sva hvala pripada Allahu. I zapravo hamd, hvala, vraća se Allahu dželešanhu. Mi hvalimo od tog Allaha dželešanuhu koji upućuje one ljude koji su zalutali. Ako, znači, tokom godine, ako nismo molili Allaha na onaj način kako treba, onda u toku ovog mjeseca Allah dželešanuhu da nas Allah uputi, trebamo ga moliti da nas uputi na ovo mjesecu, da kroz njegovu uputu budemo u stanju da izbjegnemo zalutalost u budućnosti i izbjegnemo nemilost njegovu i sramotu i da kroz to dobijemo odliku bogobojaznosti, straha od Boga. Obećani Mesija alejhi selam je također nas je uputio u ovu stvar da kad hvalite Allah dželešanuhu, onda treba da bude ova stvar prisutna, ova tačka, da svaka čast je u rukama Božjim. Tako u toku ovog mjeseca Ramazana, u toku mjeseca posta, također treba da nastojimo da one vrline i dobra djela budemo u stanju da ih činimo, takva djela koja će nas dovesti bliže Bogu i bliže časti u njegovim očima. Ne trebamo biti naklonjeni časti i slavi ovog svijeta. Hvalići Allah dželešanu, također treba da imamo na umu ovu stvar da uvijek trebamo ovisiti o ličnosti Allaha dželešanu, a ne ni od kakvom ovo svjetskom održavanju ili pomoći. Onda je on rekao, također treba da posvetite pažnju veličanju Allaha dželešanuhu i samo reći subhanallah nije dovoljno. Zapravo, gdje god treba da izrazite Allahovu uzvišenost i veličanstvenošću, treba da skupa s tim bude dova sa velikom uznemirenošću, brigom i nakon s molbom Allahu dragi očisti nas od ovog svijeta. I ovaj mjesec treba biti takav da stvori stvarnu čistoću u nama. I obavljajte svoje namaze s ovim uvjerenjem da jedino biće koje je vrijedno obožavanja je Allah dželešanuhu. Ako nas neko može zaštititi od bilo kakve štete ili gubitka, onda je samo to Allah dželešanuhu. I kad trebamo bilo kakvu pomoć i potporu, onda trebamo tražiti Allahovu potporu i pomoć. I čovjek je uvijek u potrebi za pomoć, potporom. Zbog toga i onaj koji je zaista vrijedan, jedini vrijedan obožavanja je treba uvijek biti nakon njemu. U toku mjeseca Ramazana, u toku posta treba također da molimo Allaha i činimo dove da nas uvijek čuva pod svojom zaštitom. I skupa sa postom promjene koje su tu, koje su određene za ljude koji će se koristiti od posta, da nam Allah dadne udio u tome i treba biti tako. I to treba biti takav udio koji ostane i koristi nam kroz cijeli život. On je rekao, ovo veličanje vaše Allaha i ovo izgovaranje Allahu ekber i subhanallah, to će stvoriti stanje potpunog uzdržavanja od svijeta i sredstvo da radi Allah dželešanuhu da vas čuva od svih svjetskih privlačnosti i da napravite vezu takvu da bude potpuno odana i trebate biti potpuno odsječeni od svjetskih užitaka i razonoda i posvetite punu pažnju Allahu dželešanuhu. Kada ovo bude prisutno, onda ćete biti u stanju da postignete onaj cilj koji je Allah dželešanuhu spomenuo, da oni koji poste, oni su u stanju da dobiju odliku bogobojaznosti. Tako da ovaj Ramazan koji je započeo zadnjih 2 dana, prije 2 dana, i nastavit će se 29-30 dana, samo nam može biti od koristi u tom slučaju kad budemo imali ovaj cilj pred sobom. I ovaj cilj je tako uzvišen i veličanstven da mi moramo zaista uložiti veliki napor s ciljem da obavimo post kako treba
Isto tako da kako treba obavimo drugi ibadet, osoba treba da radi vrlo naporno. I također da ispunimo dužnosti kako treba prema ljudima. I zato čovjek treba da radi vrlo naporno, vrlo vrijedno. Kolektivno obavljanje ovih dužnosti je odlika bogobojaznosti. Kao što sam rekao, kao što sam spomenuo, događaj s ovim jednim prijateljem ranije, ljudi, raniji narodi, oni su napustili slijeđenje originalnog učenja početnog i ograničenja koje Allah nametnuo za postizanje bogobojaznosti i blizini Allah. Oni su napustili to i samo su dali važnost prividnom moralu i etiketama. I post u tom stanju u kojem su oni propisani su stanje, uvjeti u kojem stil i proces je kako su oni primili to, oni su napustili duh toga. Tako da je post koji je dio ibadeta i obožavanja i čija je svrha da uveća bogobojaznost i da dobijemo Allahovo zadovoljstvo, to je također bilo onda izgubljeno. Ako pogledamo u detalje, ovo je isto tako nešto kao postavljanje partnera sa Allahom. Prividno u ime ovo svjetskih etiketa radi domaćina, radi zadovoljstva domaćina. Ako neko prekrši Allahovu naredbu i izbjegava je, to je kao u poređenju sa Allahom dželešanuhu, onda kao da dajemo prednost tome drugom. I postepeno, ako tako radimo, onda će postepeno to ići i prevladati će u nama osjećaj i davat ćemo prednost drugome osim Allahu. Tako da ljudima je obaveza i to nije samo za vas, nego stanje ranijih naroda isto da su oni postali iskvareni, korumpirani. Jer zaboravili su stvarni duh Allahovih naredbi. I samo vrsta pokazivanja je ostala. Dakle, ovdje je pouka za muslimane u ovom primjeru, da oni muslimani koji razumijevanjem stvarnog duha posta i kretanjem prema napuštanju svjetskih poslova i dolazak bliže Bogu i činjenje ibadeta, i umjesto toga oni samo se hvale svojim postom kako poste. Njihov post će biti smanjen na isto, sveden na isto kao post ovih prethodnih naroda. Ako nemaju ispred sebe odliku bogobojaznosti, njihovo stanje će biti kao stanje ovih ljudi koji su prije nas, koji tako slijede svoju religiju sada. Neki takozvani sveti ljudi, oni ponekada dobrovoljno poste i oni također to govore o tome i spominju. Zapravo treba da spomenemo da dobrovoljne prakse su dobrovoljne. Mesih Maud alejhi selam kaže, kad neki gost dođe takvim ljudima, oni će pozvati hranu, međutim kad hrana dođe, oni kažu ne. On će reći, vi možete jesti, ali ja postim. Oni će tražiti od gosta da jedu, međutim skriveno zapravo žele da kažu da oni poste. Ima nekih ljudi koji tako rade u mjesecu postu i sada, pošto su dani dugačke, ima ljudi koji se hvališu kako oni poste, kako su dani dugačke, a kako oni poste. Zapravo ne radi se o dužini posta, nego oni to spominju previše. Često spominju ove stvari i kažu, mi vrlo malo jedemo i vrijeme jako dugačko, ja sam postio sa malo hrane. Nema sumnje, Huzur kaže da ponekad nenamjerno se ove stvari spomenu, bez kakve namjere i nema nekog elementa pokazivanja. Međutim, ima mnogo ljudi koji pogotovo ovo spominju, upravo ovu stvar, tako da važnost njihovog posta i odlika da manje oni jedu utječe na druge ljude i da ih se to doista impresionira. Ima nekih ljudi među takozvanom ulemom, među neahmedi muslimanima, koji u pogledu religije
zbog u pogledu religije oni kažu da manje jedu. Neko je spomenuo događaj jednog takozvanog učenjaka koji je vrlo govorljiv i protiv džemata on je održavao vrlo vatrene govore i neko je jednom razgovarao s njim i Neahmed jedan bio njegov sledbenik. On ga je dočekao i donio pred njega pečenu kokoščak za doručak. I onda je on rekao, kad je ovaj veliki govornik i učenjak pojeo je 3 komada ili čitave kokoške, dakle oni su vrlo naklonjeni jelu. Poslije toga on je treba da dao govor. Kad je tamo otišao u skup, u ciljem da ih impresionira, on je počeo svoj govor da sluge ove religije da čak nije uzeo ni komad hrane radi onog koji je vezan za časno, ne znam se, nisam razumjela, a rekao je da je neko uzeo 3 kokoške, a da je ovaj učenjak bio, da on zapravo nije uzeo ni malo riže, zapravo on i nije uzeo riže, nego je pojeo 3 kokoške. To je ta osoba koja hoće da pokaže svoju zabrinutost za religiju. Ove stvari nisu za zadovoljstvo Allaha, nego su za svrhu pokazivanja. Allah dželešanu kaže svaki ibadet, cilj svakog ibadeta treba da bude radi Allaha. Ako vaš ibadet je samo prividno pokazivanje, onda niti su prethodni ljudi se okoristili, niti će se ovi ljudi okoristiti. Da, jeste spominjanjem posta. Post spominje samo da se impresioniraju ljudi. Onda možda ljudi bio impresionirani vašim riječima, ali je to onda nagrada koju ste vi primili, jer to je bila vaš cilj. Ali od Allaha onda nećete dobiti nikakvu naknadu i nagradu. Ako hoćete dobijete od Allaha nagradu i nagradu za svoj post, onda ovo ne može postići bez odlike bogobojaznosti. U pogledu bogobojaznosti Allah dželešanu je jedini taj koji će odlučiti ko slijedi ispravan put, ako ne. Tako kad vjernik misli na ovoj liniji i onda potroši i nastoji da prođe kroz ovaj Ramazan mjesec na ovaj način, onda njegov post će biti sredstvo postizanja Allahovog zadovoljstva i ovaj post će očistiti njega, on će s njima očistiti sebe i ovaj post će također postati sredstva da čini neprestano dobra djela budućnosti i ova osoba će biti uključena među one ljude o kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da bilo ko poslije posta i Ramazana i ko u svom stanju vjere posmatra sebe u detalje, on posti na ovakav način, onda će svi njegovi prethodni grijesi biti oprošteni. Onda Allah dželešanu je također spomenuo da je post radi mene, Allah je rekao, i ja ću biti nagrada za takvu osobu. To je tako da kažemo nagrada takve osobe koja samo radi Allah dželešanu posti. Nagrada takve osobe je samo poznata Allahu dželešanu. Kakvu nagradu će mu Allah dati? To jest neograničene blagodati, a onaj koji daje neograničeno i obilno, on je taj koji će biti nagrada za post. Znači, takav post je stvarna stvar koju svako treba da obavlja, a ne ovu oblast, ne ovu vrstu posta zapravo čija je svrha nešto drugo. I samo da bude općenito svi ljudi poste, pa da i taj čovjek posti bez razumijevanja značaja posta. I samo od jutra do večeri gladovati u toku vremena ne treba i ne smije biti cilj posta. Zato treba da tragamo za bogobojaznost i to treba da bude vaš cilj. I svrha treba biti da steknete Božje zadovoljstvo i takav post će postati štit.
I ovaj post treba da zaštiti osobu od svih loših stvari i otvoriti puteve dobrote. I takav post treba biti koji nije samo gladovanje u toku dana, nego sa spominjanjem Allaha dželešanu. To treba biti dobro ukrašeno ibadetom Allahu u satima noći. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također spomenuo i istakao obavljanje namaza u toku noći i rekao je: kogod ustane i moli Allah, njegovi grijesi budu oprošteni. Tako da post nije samo da se uzdržimo od ovo svjetskih štetnih stvari, zapravo je da nam otvori put ka dobroti. I Allah dželešanu je onaj post je zapravo to za koji Allah otvara vrata koristi. I doktori i naučnici su se složili također, ima jedan sloj njih koji su ovo prihvatili, da je ovo dobro, kontrola hrane je u jednom mjesečno u godini je dobro i da je vrlo dobro za čovjeka. I da je ovo dobra stvar koja se stiče kroz post. Dakle, namjera treba biti da steknemo Allahovo zadovoljstvo. Onda ove svjetske fizičke koristi su također prisutne, jako je mnogo drugih koristi osim toga. I onaj post koji se drži radi bogobojaznosti, taj Ramazan kroz koji osoba prolazi radi postavljanja bogobojaznosti, to postaje sredstvo ljepote cijelog društva i onda osoba stiče naviku da pomaže drugima i siromašnim i pažnja mu je privučena da pomogne ljudima u nuždi siromašnim. Ovo je neophodno. Zato što primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je pred nama i iz tog primjera mi vidimo da u toku mjeseca Ramazana on je davao u dobrotvorne svrhe i sadaku kao da je duvao jači vjetar nego inače u toku dana. Svaki vjernik treba da slijedi ovaj plemeniti primjer. I sigurno je ovo nešto što može ukloniti uznemirenost u društvu i postati sredstvo za uklanjanje neuznemirenosti. U srcu vjernika osjećaj i sažaljenje i ljubaznost prema drugim vjernicima. Ovo postaje sredstvo stvaranja ovih osjećanja ljubavi i naklonosti prema drugim ljudima. I u srcu vjernika, dakle ljudi koji su imućni u poređenju sa njima, oni koji ispunjavaju u potpunosti dužnosti prema postu, da postajući zahvalni za to, oni postaju sredstvo stvaranja ljubavi i naklonosti prema ovima. I onaj post koji je radi Allaha dželešanu, osoba također postaje vrlo snažna ošta. U vrijeme ujutru seher i iftara ljudi jedu manje, ne samo u svrhu da bi to spomenuli pred drugim ljudima, nego svrha toga je da smanjenjem uzimanja fizičke hrane da posveti više vremena osoba, treba da posveti više vremena bogobojaznosti i ispravnosti. Dakle, nemojte biti zavedeni da ćemo postati vrlo slabi što jedemo malo manje i zato ljudi jedu puno više. Ovdje je pouka za takve ljude da trebaju kontrolisati uzimanje hrane. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u nekim prilikama bio je strah za neke uznemirenosti i nemir i loše mišljenje. Neke prilike su bile tu i osoba koja je postala savjetovana da treba da kaže jednostavno ja postim. Zapravo ovdje je pokazan put bogobojaznosti i ispravnosti s ciljem da potpunosti opavimo post kako treba i da postignemo odluku bogobojaznosti. Vi morate imati potpunu kontrolu vašim osjećanjima i osjećajima. Treba da se uzdržite od svađe i treba da ispunite svrhu posta, iako treba da se uzdržite od ogovaranja da bi vaš post bio kako treba i da se uzdržite od laži, da ne govorite laži ljudima, da bi upotpunili svoj post. Vi treba da se zaštitite od zloupotrebe jezika. Jako je neophodno da se udržite od zloupotrebe jezika. I ova praksa kontrolisanja svog jezika za jedan mjesec i ova navika, ako je ova navika radi postizanja bogobojaznosti, onda
onda to pomaže ljudima da savladaju i izdrže se od jako puno drugih poroka kasnije. Ovom praksom, ovom navikom, ako to steknete u toku jednog mjeseca i ako udržite se od ovih, to će vam pomoći u toku godine da se udržite od poroka. I osoba bude u stanju, osposobljena da se pridržava ovih principa bogobojaznosti zastalno. I ova navika je zapravo jedna od svrhi namaza i posta. Inače, samo za jedan mjesec, ako ljudi čini dobra djela i ulažu napor radi Allaha dželešanhu, a ostalih 11 mjeseci, ako je osoba pod utjecajem ovo svjetskih navika, onda on zapravo ne ispunjava stvarni cilj posta. Zato u toku ovog mjeseca svaki pojedinac treba da vrednuje sebe, da procjenjuje sebe i treba da nastoji da nađe istinski duh Ramazana. I treba da tragate za puteve koji vas vode bogobojaznosti, odobrive zakonite stvari i radi Allaha dželešanu kad ove stvari budu napuštene, iskustvo koje ćete dobiti u tome zapravo ovo će voditi osobu i postaće sredstvo napuštanja loših stvari. I osoba će biti podsjećena u pogledu ispunjavanja obaveza prema potrebama drugih ljudi i bit će stvaranja ova pažnja prema tome i to će postati sredstva da ta osoba stekne naviku to kroz cijeli život. Dakle, u toku posta, u toku mjeseca Ramazana, ibadet i žrtvovanje. Posebna atmosfera koja je stvorena od svih ovih stvari, na ovakav način, mora se ispunjavati i obavljati neprestano na stalnoj bazi, tako da budemo uključeni među grupu ljudi koji su bogobojazni, da budemo ubrojani među njih. Tako u toku ovog mjeseca Ramazana, sa svom svojom mogućnošću koju nam je Allah dao, mi treba da nastojimo da steknemo blizinu Allahu dželešanuhu. Ovo je naklonost i blagoslov Allahov na nama da u toku mjeseca Ramazana Allah dželešanuhu otvara vrata dženneta, a vrata džehennema su zatvorena. Zato treba da uložimo napor u toku ovog mjeseca u ibadetu, da sebe očistimo kroz ibadet, da ispunjavamo dužnosti prema drugim ljudima. Treba da nastojimo da prođemo kroz ova vrata dženneta. Treba da nastojimo da uđemo u džennet kroz ova vrata i onda da ta vrata ostanu otvorena za nas. Treba da molimo Allaha dželešanu tražeći oprost i treba da nastojimo da budemo među onim sretnim ljudima čije je pokajanje prihvaćeno i Allah dželešanu je tako zadovoljan više nego majka koja bude u stanju da nađe svoje izgubljeno dijete. Da nas Allah dželešanu osposobi da budemo u stanju da steknemo to zadovoljstvo Allaha i njegovu ljubav i da budemo u stanju da dadnemo Allahu takvu sreću, da Allah bude tako sretan i zadovoljan s nama, koja je veća od zadovoljstva i sreće majke čije dijete bilo izgubljeno pa ga nađe. Mnogo puta je spomenuto da s ciljem da Allahu dadnemo ovako zadovoljstvo i sreću mi moramo slijediti put bogobojaznosti, slijediti ibadet, što su obavezne namazi i također dobrovoljni namazi i dobrovoljni ibadet. Standard ovog obožavanja mora biti uzdignut. Mi moramo kako treba ispuniti svoj post i moramo učiniti sve što možemo za to. Također treba da posvetimo pažnju u pogledu ispunjavanja dužnosti prema drugim ljudima. Mi moramo naporno raditi za ovo. Da Allah dželešanu kroz svoju milost i samilost u ovog mjeseca da nas osposobi da postignemo sve ove stvari, da ispunimo sve ove obaveze. Huzur kaže, poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaz za one čija su tijela ovdje i također za one u odsustvu čija tijela nisu ovdje. Dženaza koju će Allah klanjati, uspita je li mrtvo tijelo ovdje dovezeno, je li doneseno ovdje.
Irfana Šikur sahiba, supruga Mijan Šikur sahiba. Ona je umrla 62 godine i nalila vina ilihi rađun. Ona je bila čerka šejha Bahula sahiba, koji je dao zavjet bajata na ruci muslima od drugog halife, i ona se udala za dobro poznatu porodicu Mužlivi radijallahu anhu, i drugi ljudi koji su radili u tamo odjeljenju džemata. Huzur sada navodi imena ovih koji su bili ashabi obećanog Mesije, i on je bio misionar Indonezije, i od njegove porodice sa ženine strane. Ona je bila također vrlo pobožna, redovna u namazima i bila je vrlo popularna među ženama. I uvijek je brinula se da djeca budu vezana sa uz džemat. Bila je Musi, član programa oporuke. Iza sebe je ostavila osim muža 3 sina i kćeri. Jedan od njih je bio ubijen u toku ovog događaja u Lahoru. Drugi umrli je mala djevojčica iz Wolhamsto, Najir Ahmed Sad, njegova kćerka. Ona je umrla poslije duge bolesti 9. jula i na lillahi ve inna ilaihi rađun. Allahu pripadamo, njemu ćemo se vratiti. Ovo dijete je bilo član vakfina programa. I dženaza u odsustvu je prvo za Maulana Abdul Karim. Prije nekoliko sedmica on je umro. – 1918. 6. maja on je rođen u Kadijanu. Šejh Abdurrahman je njegov otac radijallahu anhu. On je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama i primio je islam iz hinduizma. Njegovo je bilo Kishanrar. On je primio Ahmedijet i islam na ruci obećanog Mesija alejhi selama. Njegova majka Hazreti Ajša Begum sahiba, ovog mrtvog, koja je vodila brigu Hazreti Amirul Mu'minin radijallahu anhu, i njegova majka je dojila djecu Hazreti Muslima Auda i Hazreti Bešir sahiba. A njegova nena je također bila blagoslovljena da primi Ahmedijet skupa sa ocem. Mullah Abdul Karim Sharma je njegov djed je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. Slično tome Sultan Bibi sahiba također je bila vezana rodbina Hazret Bešir sahiba. Šejh Muzaffar i šejh Mubarak, oni su dobili, postali su šahidi. Sharma sahib osnovno obrazovanje imao u Kadijanu, onda je bio upisan na fakultet džamije Ahmedija, također imao čast da služi u Al-Fazl. 1939. Hazreti Muslima od drugih halifa je Abdul Karim uključio je ovog Karim sahiba u one kojima su bile date dužnosti da drži zastavu, nešto ja mislim, i on je također posvetio svoj život. Prvi nekoliko godina je služio u britanskoj armiji. Poslije toga je odmah, poslije drugog svjetskog rata, Hazreti Muslima on je rekao mu da dođe u Kadijan, i onda je on počeo da se priprema da ide u Afriku. U januaru 1948. skupa sa drugih 5 misionara on je otišao u istočnu Afriku i sve ukupno on je tamo proveo 29 godina u služenju džemat. 69. kada je zemlja bila podijeljena u 3 zemlje, on je bio emir i misionar u Ugandi na dužnost. I tako da imamo priliku da služi ovdje u ovom svojstvu 2 puta. 1968. on je bio u Velikoj Britaniji
i 10 godina je bio član nacionalne Mažlis Amela, sekretar Tarbijata, sekretar Ištanata. On je služio u ovom svojstvu i u prilikom Džalsa Salana proslavi halifata, čini mi se, on je bio također član toga i također je bio u izbornom tijelu za hilafeta, za halifu. U svojoj autobiografiji on piše: ovo je takav događaj, Huzur kaže, koji pokazuje predanost njegovog oca, isto tako osjećanje njegovog oca i poštovanje prema njemu, njegovog sina, koji piše u svoj biografiju. On kaže: ja sam bio 4. godina u džamiji Ahmedina fakultetu, iz nekog razloga ja sam osjećao neugodno se tamo i htio sam da budem upisan u drugu školu. U to vrijeme Moli Muhammed Ibrahim, dvojca njegovih ili drugova ili braći su otišli u drugu školu. Kaže: ja sam također želio da odem u školu i ja sam ovo spomenuo svom ocu da napusti džamiju da ode u drugu školu. Međutim, on nije posvetio tome pažnju. Jedan dan ja sam sjedio, on kaže, u kuhinji. Ja sam insistirao na tome i rekao sam: ti si drugu dvojicu mojih braća upisao u školu, a mene se pošao u medresu Ahmedija. Otac je rekao: ja sam postao musliman od Hindusa i ovo je Allahova milost da mi je dao blagoslov da primim islam. Međutim, ja jako sam tužan da nisam mogao dati nikakvu službu islamu. Moja je želja da moj sin služi islam i zato sam ja tebe upisao medresu Ahmedija, da ti budeš u stanju da služiš islamu. Ti sada kažeš da ti ne želiš biti moj medrese Ahmedija, i počeo je plakati i činiti dove. I kaže, na taj način kako je mi otac to spomenuo, i njegova osjećanja su mene jako impresionirala. Ja nisam mogao spavati toliko noći, molio sam Boga za svog oca i ujutro ja sam odlučio da treba da nastavim svoje obrazovanje u medrese Ahmedija i da posvetio sam svoj život. Tako da je muslima, od kad je izdao ovaj apel, on je odmah pisao pismo da želi da posveti svoj život i tražio sam od Huzura da primi moj vakf. Na ovaj način on je ispunio želju svoga oca i također imao revnost imao da služi džematu. U pogledu nekih misionara, Hazreti Khalifatul Mesih je spomenuo neki naši misionari i njegovo ime je također bilo spomenuto, koji sjede u džamiji. Rekao, ovi ljudi koji idu ulicama Arabi, ljudi ne smatraju nečim, međutim ovo su ljudi koji kad idu u ove zemlje gdje služe, onda predsjednici i ministri se sreću s ovim ljudima i budu pozvani na velike programe i bude im pokazano veliko poštovanje. A ljudi na ulici u Arabi kad idu ne pokazuju nekako poštovanje prema njima. Ne cijene njihovu važnost. Ovdje je jedno pismo koje je on napisao jednom od svojih prijatelja u Keniji, u kojem kaže, kad se vratio, napisao je pismo i rekao: ja sam u zapadnoj Africi potrošio 20 godina, proveo. Uvijek sam sebe smatrao neprekladnim za ovu službu. U 2 sata uveče sam ustajao i u pogledu svojih propusta i nesposobnosti ja sam molio Allaha za pomoć i u skladu s tim ja sam onda pravio planove. Huzur kaže, svi misionari treba da oblikuju svoje razmišljanje na ovakav način i treba da imaju želju da služe i također treba da mole na ovakav način Allaha, da Allah dželešanu osposobi sve misionare da ispuni svoju zavjet i obavezu da služe. Isto tako da Allah uzdigne položaj ovog umrlog. I u Kadijanu, kad je bilo uznemirenje, kad su bile nemiri u vrijeme odvajanja od Indije, njegov brat je tamo bio, on je pisao svom ocu i bratu i rekao, vi ste vrlo sretni da ste tamo, ja također želim da isto. Međutim, stanje je takvo da niko ne zna kad će se ljudi vratiti.
Ali biti ubijen radi religije je velika čast i ja želim da budem tamo, da dobijem ovu čast. Sada vi ste tamo, zato nemojte se bojati. Jer ovaj život je nešto što dolazi i odlazi. Da vas Allah zato osposobi da zaštitite centar džemata. Ovo su bila njegova osjećanja. U svakom slučaju ovaj čovjek je bio vrlo pobožna i predana osoba. Kad je bio u stanju, on bi dolazio da me vidi, uzor kaže. Kad nije bio u stanju da hoda, onda je dolazio u kolicima. Jer normalno on je klanjao u džami Al-Fazl i ja bi ga vidio i kad bi ja izlazio iz auta, ja sam ga mogao vidjeti kako sjedi u kolicima. Sve dok je mogao dolaziti, on je dolazio. I njegova ljubav i predanost su bili posve vidljivi iz njegovih očiju i ja bih se pozdravljao sa njim. Salami, njegov unuk također spominje da je on bio jako tijesno vezan za instituciju halifata. Njegov unuk također je vakf, predao i život služnju islama i on je misionar u Švedskoj. Da Allah dželešanu ga osposobi da slijedi koracima, stopama svog djeda. U svakom slučaju ove dženaze za ove osobe ćemo klanjati poslije džume namaza i neki su tijela su ovdje prisutna poslije džume namaza. Ja čitam klanjati dženazu, ja ću izaći napolje, vi ostanite ovdje i klanjati dženazu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.